Kada su sve zdravstvene ustanove dobile informaciju o neispravnosti vakcine, Leskovački zavod je, postupajući po uputstvima Batuta, povukao iz upotrebe preostalih 260 doza, koje su ubrzo zamenjene BCG vakcinom bugarskog proizvođača. Lekari iz Zavoda za javno zdravlje Leskovac naglašavaju da nema razloga za zabrinutost, dodajući da će, kada je reč o mališanima koji su primili dozu BCG vakcine iz problematične serije, dalje postupati po uputstvima Batuta koja se očekuju. U Torlaku ističu da je ova serija vakcine povučena sa tržišta nakon što je uočeno postojanje određenih odstupanja u kvalitetu leka. Ta vakcina ima manji taj imunološki efekat koji bi trebalo da ima nego druge vakcine. Nije primećeno da ima neki štetan efekat za sada, ja se nadam da neće toga ni biti. Tako da odmah je došla drugi kontingent, tako da kažem, tih vakcina koji imaju dovoljni imunološki podsticaj za organizam jednog malog deteta koji će onda stvoriti dovoljnu odbranu protiv tuberkuloze. Primjena BCG vakcine je inače predviđena kalendarom vakcinacije i obavezna je za svu novorođenčad koji je primaju već u porodilištu. Novorođenčad nakon primljene izlaska iz porodilišta, oni koji nisu primili vakcinu iz nekih drugih razloga, gde su postojale kontraindikacije, bez bilo kakve probe mogu da prime vakcinu unutar 12 meseci, znači života, u toku prve godine. Ukoliko dođe do zaražavanja, utvrđeno je da su simptomi znatno blaži kod vakcinisane dece, a vakcina sprečava i nastanak težih oboljenja poput tuberkuloznog meningitisa i tuberkuloze pluća. U pojedinim slučajevima, kada postoji veći rizik od obolevanja, primenjuju se i dopunske doze ovog cepiva. U uslovima kada u porodicama postoji oboljevanje od tuberkuloze, onda i članovi porodice, pored hemioprofilakse, onda se i članovi porodice vakcinišu naknadnim dozama. Smatra se da imunitet kod osobe koja je primila BCG vakcinu traje duže od 15 godina, nakon čega je njeno dejstvo umanjeno.